scente imamo serial razgovora sa ljudima koji bi možda polaznicima, a i ostatku građanstva zainteresovanom za klavir i elektronsku muziku mogli da objasne neke stvari iz istorijske, društvene i ostalih perspektiva. Večeras su naši gosti Vlada Jaljić i Gordan Paunović. Najdugovečniji DJ-evi na domaćoj sceni. Koji nisu samo DJ-evi, obojice rade na radiju B92 takođe 20 godina. I tokom svoje karijere su se bavili i promocijom raznih velikih žurki i događaja i trenutno su angažovani kao muzički selektor i mikser festivala. Evo ovo sve tačno što sam rekla. Vidim nešto ste... Delimično. Koliko sam pogrešila? Pa za radio B92. Ja sam tamo još simbolično gore nije već 10 godina. Mislim u kompaniji da, ali ne na samom radiju. I angažovan na selekciju muzike. Sreću. Ok, ovaj razgovor se nastavlja inače na intervju koji smo imali sa Slobodanom Konjovićem pre 2 nedelje i koji je pričao o Beogradu tamo negde kraja 60-ih i tokom 70-ih godina i on je krenuo o tome uopšte koliko je bilo teško doći do neke muzike koja se nije slušala na državnom radiju u tom momentu. Pričao je o pokretanju radija Studija B i tim nekim prvim, uslovno rečeno, disko žurkama, privatnim i ovim ostalim po Beogradu, a sa vama smo želeli da pričamo o periodu koji je došao nakon toga, odnosno da krenemo od čuvenog New Wave 80-ih preko 90-ih do današnjih dana. Gordane, pretpostavljam da se ti sećaš tih 80-ih godina. Hvala ti, mamo. Sećam se, da. Pa je li su 80-te bile reakcija na 70-te kao što to uglavnom bile ili su bile samo uvod za 90-te? Odnosno, kako je izgledala, uslovno rečeno, ta neka nezavisna muzička scena u Beogradu tada? Pa to što se u Beogradu dešavalo, što se danas smatra nekim novom talasom, je bila direktna reakcija jedne grupe ljudi, klinaca, uslovno rečeno mlađih, na ono što se dešavalo napolje. Pre svega na engleskoj i američkoj novotalasnoj sceni. Upravo zahvaljujući pomenutom Slobi Konjiću, čije su emisije na Studiju B, pre svega te vibracije koje su išle četvrtkom i koje svako koga muzika u tom trenutku bila zanimala, onako čekao željno cele nedelje da dođe sledeći četvrtak da u 9 uveče uključi radio da čuje šta je to izašlo umeđu vremenu. U Studiju B imao to dosta dobru vezu sa Londonom, pre svega. Imao ljude koji su tamo, naše ljude koji su živali tamo i koji su išli pod iskorisnim kućima i praktično dobijali te prometne vrke novih izdanja, ponekad i unaprijed. I to je vrlo brzo stizalo u Beograd i mogu da kažem da je to vreme, recimo, mogu da kažem da je to negde od sredine 78. godine, pa nadalje, sve dok je novi talas bio otprilike validan kao neki muzički fenomen. Bilo to vreme u kome Beograd zaista, barem za tu neku malu grupu zaluđenika, imao jedan ozbiljan značaj, ozbiljna težina. Kao neko mesto gde se ta nova muzička revolucija koja se dešavala u Londonu i na drugim mestima širom planete, gde je našla neki svoj mali koren. I to se nekoliko godina kasnije prosto preslikalo na muzičku scenu koja je tamo negde od kraja, recimo 79. pa većim delom u 1980. i sledećim godinama koji su sledili praktično eksplodirala u ono što se danas smatra tom nekom beogradskom novotalasnom scenom. Tako da je to stvar na koju u toj nekoj fazi sami klubovi, ako ovde baš hoćemo da pričamo o klaviru kao takvom, nisu imali neki naročiti utici. Iako se nekako posredno taj beogradski novi talas vezuje za akademiju i tako dalje, ja mislim da je akademija te kasnije postala suštinski važan klub, tek negde od 82-83. godina, kada je već ta scena onako bila baš može čak i na samom zenitu, može već i prošlo zenitu na neki način, tako je. Tako da je to pre svega bila
bilo nešto što se desilo zahvaljujući jednoj briljantnoj radio stanici koja je bio Studio B u svoje vreme, naravno ne ceo, pošto je tamo bilo ono nevjerovatnih karaktera i frikova koje smo svi mi slušali u rasponu od ona Đoke Vještice do Ace Kostića koji je puštao Narodnjaki, mislim, u 4 popodne i tako dalje. Moj pogled na istoriju Studio B u odnosu na Slobi. Dobro, Sloba i njegova ekipa je potpuno u redu, ali mislim, kako da vam kažem, za nas kao klinci koji su bili naprženi na novi talas i na punk i na tu neku energiju, kada ono posle ne znam, Slobine emisije, ne znam, parade albumi nečeg, tako uđu u studiju neko ko nema nikakve veze sa tim, ili kad čujete Vučka koji pušta blues sat i izluči ono ko najcrniji hipi koji je izronio iz neke močvare Mississippi-a i pušta nešto što nema nikakve veze ni sa Television, ni sa Talking Heads, ni sa, ne znam, Joy Division, na što se vidite na trenutku najstrašnije palite, vi, samo gledajte koju ćete brzinom da ugasite radi. Tako da, ne treba se ložiti da je to bila neka stanica koja je mogla da se sluša, ne znam, ako što je bila recimo 92-ka 1989 ili 90. godine u većem delu programa, ajde da kažem. Znači, prosto bilo su ta neka izolovana ostrava i u Studiju B samo je uvijek interno vladao veliki rat između različitih ljudi, različitih zaštitnika određenih koncepcija. Znači, pomenuti Aca Kostić je čovjek koji je volao, kako bih rekao, izvornu narodnu muziku. I, znači, on je prezirao i Lepu Brenu i Talking Heads istovremeno. I on se čovjek zalagao za to da muzika ima smisla samo ako je pevaju Tozovac i Cune Gojković. E sad, u takvoj istoj radio stanici su odrasli ljudi kao što je, ne znam, Sloba Konjević, Snežana Mastilović. Posle toga su došli Miloško Bilbija, razni drugi ljudi koji su u suštini ostali nekom vrstom zaštitnog znaka te neke urbane muzike koja je prosto obeležila Beograd u ovih poslednjih 20-30 godina. Mislim da prosto utice Studija B dan danas osjećamo, tog zlatnog Studija B dan danas. To su bili apsolutno uticaj 2 ili 3 muzičke emisije, ništa više od toga. Sad smo se vratili na ta vremena. Treba pomenuti da je paralelno jedan svet koji se dešavao u negde isto vreme, to su 80-te, da su disko susreti na 22-ici, koje smo mi u jednom ovakvom intervju već pomenuli, koje u svakom smislu ima mnogo, jer to sad kraće trajalo i mnogo manje utice imalo, pogotovo ako upoređujemo sa kao energijom novog talasa i sagledamo stvar 3 decenije unazad, ali to je neko vreme kada je svaka mesna zajednica imala svoj disko. I kada je Kozlica, baš Dragan Kozlica, znači disko susretima puštao tu muziku na koju bi se čak i danas mnogi od nas referisali, recimo na trećinu emitovane muzike, mislim ne bi imali protiv, neći dan danas takve stvari možemo čujemo u setovima nekih dižukeja koji tretiraju sve kao disko, kao groove i taj fazon iz nekih kasnih 70-ih, ranih 80-ih. I bilo up to date potpuno. Jedino što nije imao nikakve implikacije posebne da kao može se istorijski se gledava, ali za sam trenutak vrlo značajno u tom nekom smislu oblikovanja tih pravih kulturnih modela, kao naš mesec Raković ima svoj disko. To je fazon. Ok, a kada je zapravo počeo onaj clubbing koji prepoznajemo kao takav ili sličan i dan danas? Znači, ono o čemu sam ja slušala kad sam počela da izlazim u grad je, ne znam, SKC i Akademija. To su kraja 80-ih je to Akademija bila ili... Neki izolovani incidenti. Ja se nećem tačno kada su to na Akademiji bili prvi neki partije, acid house, acid jazz, pa onda u Nani, pa onda u onom prostoru koji je pre toga bio ne znam šta, to će si gore možda malo bolje setiti, ali mislim to periodično se dešavalo svakih nekoliko meseci da neko pokuša primjeni te neki koncept koji je vidio negde, neki warehouse party. A to pričamo o kraju 80-ih ili... Pa da, to je mislim ta neka kao klubska kultura o kojoj pretpostavljam pričamo, inače do tada je postojao koncept Zagreba koji je bio prilično jednostavno, znači ili koncert ili neki od 2-3 beogradska kluba, odnosno Rajićeva ulica, Zvezda, Akademija, to je bilo to, meni više. Da, meni lično je taj period u istoriji nekako Beograda prazan, kraju 80-ih, kao desio se novi talas, onda mi deluje kao da je bila jedna velika rupa, pa se onda desio